Prvi sneg u ovoj godini pao je u isto vreme kad i lane. Nije izazvao veće probleme u Pirotu. Putevi su prohodni i saobraćaj se odvija nesmetano, kažu u policijskoj upravi Pirot. Stanje za sad u redu i nadamo se da će tako biti tokom cele zime. U slučaju da se stanje tokom zime promeni, sve službe štaba za vanredne situacije moraju da adekvatno reaguju. O spremnosti i nadležnostima u vanrednim okolnostima govorilo se na sastanku štaba koji je održan u petak. Najbitnija karika u lancu jeste javno preduzeće Komunalac, koje ima obavezu da tokom zimskog perioda održava puteve, ulice i puteve u gradu i prigradskim putevima, kao i koordinacija sa državnim preduzećem, odnosno firmom Trace, koja će najverovatnije održavati državne puteve. Pitali smo da li imaju potrebnu SO, natrium hlorid, kažu da imaju potrebne zalihe i da tu neće biti nikakvih problema. Oni će angažovati javno preduzeće Srbija šume, naročito za onaj pravac Dojkinci i Jelovica, a bit će angažovani i privatne firme, ali kažem, to će sve biti preko Komunalca. Sneg će se, ukoliko bude većih nameta, čistiti sa kolovoza prema planu prioritetnog održavanja puteva, kaže Savov. Dodaje da je na sastanku rečeno i da su sve ostale službe spremne za zimu, da je obezbeđeno redovno snabdevanje gasom i da neće biti prekida u isporučivanju toplotne energije korisnicima toplane, da su zdravstvene ustanove u pripravnosti da intervenišu i zbrinu pacijente u udaljenim područjima i gradu u slučaju vanrednih okolnosti i da Crveni krst ima dovoljno zaliha hrane za snabdevanje socijalno ugroženih. Prema njegovim rečima, razmatrana je i mogućnost dostavljanja lekova građanima u selima po sistemu primenjivanom na početku pandemije koronavirusa.